Jer griješ tam te... Jeste došli. To će komu će lađi. U siromašnu moju ćeliju. Jer da vidite... Da vidite jednog... Jedna djeri pokalo će lađi. Jednog starog satca. Po mikrofe vjeba koji je od detinstva obukao njegovu mantiju i raz. I kad ja mi neđe mato agapi... I srce moje puno ljubavi. Ja ti Srbija će srbiti. Ja Srbiju i za sve Srbe. I si me rinisa sa piske psikuća. Vaš današnji dolazak, što ste do kada ste došli ovde. I želim si kad ja mi. Ispunila je srce moje. Hvala. Radošću. Eftišija. Srećom. Jer je mato... I puno je... Ponihala. Velike radosti. To me krivo oso psalate. Sad dok ste pevali, pojali... Jer mi se psišimu... Duša moja se napunila... Hristos. Isusa Hrista. Eći li pom... I tako sada... Da olea li pom... Jove... Povesti sam mu dvije sas. Sigurno mi drža? Psalmu 10. A, vaši, ove što ste pojili, vaši psalmi? Katolski. Kao i? Ima ti vjerio pepsovo bosa. I Olivera Puntileme. Kaže i ova fina dama što je lepo pevala ovde ispred samo što je glasom divnim. I vaši glasovi. Ki pone solom. I glasovi svih vas. Egine mija pneumatiki atmosfera. Ovde se napravila jedna duhovna atmosfera. Anik se urano. Otvorilo se i nebo. Ke mazi sa psalami anđeli. I sa vama su pevali i anđeli. Olima svima se vo. Svi ovde koji smo sada zajedno. Na kalakaleš među Hristoma. Da se pomolimo našem Gospodu Isusu Hristu. Na potišćam propus. Da nas prosvetli sve nas. Skakušam propus. I sve zle ljude. Na metano Isus. Da se povukajemo. Ke na nikza na kan polemu. I da nikad se više rat ne desi. Ja ti nas kotone to kodim. Zašto da ubijaju narod? Oni preti nas žišme. Svi mora da živimo. Ako ma se feo Hristos. Kao što nas je napravio Gospod Isus Hristos. Sime lego. Danas ja. Ime je mato hala. Pun sam radosti. Metino leo psalmu vija sad. Sa vašim divnim pojanjem. Ti kalisa zvijape si. Sa vašim divnim raspoloženjem kojim ste došli. Plimiri se i psihimu. Poplavila se duša moja, preplavila. Hristoske i Panagija. I Gospod i Bogorodica. Dola ti girete li. A šta se sada dešava? U istate kekarika. Što ste došli i što se radujem. Jer to puti malce na sviđete. I sad što se spremate da odete. Se na korijeme. Mnogo se sekiram. Lipo, je gotova. I ja sada. A mi god nagaljamo. Otvara moj zagrljaj. Če se sagalja zonu. I sve vas grlim. Da mi ubijete. Da mi ne odete. Da ti fali piho. Zato što ću se ražalostiti. Ja sam to logo ego. I zbog toga, iz tog razloga. Si komo psilata šerja moja. Dižem ruke moje. Visoko. Če palakaloto feo. I molim se Gospodu. Ti Panagija mas. Našoj Bogorodici. Tom nađo nektariju. Naše svetem nektariju. Ovi sa živuš. I svim svetima. Naša seši. Da vas imaju. Feovska la. Gospoda vas ima. Meći si kođe mjesa. Da budete dobro sa vašim porodicama. Oči još ti i s tebo. Ne samo vi što ste ovde. Te oli ti Srbija. I sva Srbija i srpski narod. Te oli ti Srbus. I svi Srbi. Nami je krisije sam ih tes. Da budu vaše crkve otvorene. Te na psalune. I da poje. Sjede. Raduj se. O sjede. Raduj se. Lepter ja. Slobodo. Čakoma. I Panagija mas. I naša Bogorodica. Da me si temi sofeo. Da nas predstavlja pred Gospodom. Ne do garkino. I za rak.
Već seksualno prepsi ono da godimo. Koji uništava ceo svet, celu planetu. Na par se pjanoća. Da nestane ova teška bolest. A Martija? I ne veliki greh ova bolest. Na te sem negadi i krije. Da umiru i bebe i mladi i stari. Etko meni pom. Želim vam. Ođu nektariju. Da sveti nektarije. Da vama koji ste došli ovde. Na ime što plebroža. Da bude uz vas. Da nas sa svidanja pokaze kako. Da vas čuva od svakoga zla. Pa nakran de kirje. Presveti gospode. Se palakalo. Molimo ti se. Ego. Ja. Otapinošća nači. Ja najniži. Sluga Boži, nedostini sluga Boži, nedostini sluga Boži. Juta ta pendja pojefo ko damu. Sa ovom decom koje imam oko mene. Partaš ti na galjažu. Uzmi ih u tvoj zagrljaj. Bojim žeda. Pomozim. Opike nam pa na poškinišme. Gde god da odu da se poklone, poklonički, da odu da se, da celivaju. Kad me to kalona i nisu pali iz Srbija. I da se u dobru i zdravlju vrate svoje kuće u Srbiju. Rigno bio bakrija. Svi sriknete. Ego. Kaže, puštam dve suze. Na zime broši. Da postanu kiša. Ne sa spotišu nolus. Da vas prosvetli svu, sve. Ne to pa nađi op nema. Sa duhom svetim. Prosto se sema go na to. Ketim si si uklino. Tabak iz mena, moje susne oči, za jedno čudo su poklanja, gospode. Ti se jadro, ti si doktor, što nam Ela, ela, dođi, dođi, dođi. Dođi da nas izlečiš. Ti pobedijaš nemi. Užasnu bolest. Sina ekšoro. Daj ti da je uništiš.